Poštovani gledaoci, gledate web televiziju Zlatni Ljiljan. 24 sata dnevno mi smo uvijek sa vama. Naša i vaša web televizija Zlatni Ljiljan. Selam, pozdrav svim gledaocima televizije Zlatni Ljiljan. Drago mi je da imam priliku da se na ovaj način obratim i ukratko predstavim sa svim onim što sam do sad radio. Ako Bog da je ono što ću raditi u budućnosti kad je u pitanju rad na dokumentovanju, dokumentovanju najnovije historije, najkrvavije historije u historiji bošnjačkog naroda. Za one koji ne znaju, a znam, pouzdano znam da je mnogo onih koji znaju i koji su upućeni u taj rad. Do sad sam kao autor sa svojom ekipom iz produkcije Haber realizovao 4 dokumentarna filma. 5 je upravo u procesu montaže. Mi se nalazimo ovdje u jednoj našoj montaži gdje radimo taj grubi dio montaže našeg 5. filma koji će imati, evo, i ekskluzivno objavljujemo tu informaciju, naziv Bili su djeca. Priča je o 1600 ubijene sarajevske djece tokom opsade ovog grada, četvrogodišnje opsade grada Sarajeva. Prije ovog 5. filma, kojeg inače smatram jako značajnim za historiju ne samo Bošnjaka, Bosne, regiona Europe, nego uopšte za historiju čovječanstva, nepojmljivo je bio jedan takav planetarni zločin kao što je ubistvo sarajevske djece tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Prije toga realizovali smo 4 dokumentarna filma. Prvi je bio Vanzemaljci iznad Sarajeva. On je priča o najvećim ratnim pobjedima i uspjesima bosanske vojske u odbrani glavnog grada države Bosne i Hercegovine, odbrani Sarajeva. On govori o legendarnim herojima prve slavne i druge viteške brigade, o legendarnim narodnim herojima bosanske armije, Safetu Zajki i Enveru Ševoviću, o svim strahotama kroz koje su braneći Sarajevo prošli branioci legendarnog broda Žuč. Drugi film je bio Krvavi ples po šeheru. Također priča o ratnom Sarajevu, opkoljenom Sarajevu. Ovaj put aspekt te priče više se odnosio na monstruozne zločine koji se dešavalo u samom centru grada, na okupiranom dijelu grada poznatom kao Grbavica. I sad je u trenutnu toku jedan maratonski sudski proces Veselinu Batku Vlahoviću, jednom od najvećih dušmana koji je ikad zakoračio u ovaj grad. Pored tematike ratnih zločina na Grbavici, Krvavi ples je obrađivao neke prelomne momente s početka opsade grada Sarajeva i neke prelomne događaje od onih dešavanja od 5. 6. aprila pred Skupštinom Republike Bosne i Hercegovine do nekih najznačajnijih četničkih ofanziva na grad, do jednog autentičnog svjedočanstva o učešću ruskih dobrovoljaca u napadu posebno na grad Sarajevo, a i veći dio Bosne i Hercegovine. To je film koji je ekskluzivno prikazao neke tako značajne dokumente kad su u pitanju ruski dobrovoljci, uopće dobrovoljci iz pravoslavnih zemalja. Premijerno smo u tom filmu i prikazali groblje ruskih dobrovoljaca koje se nalazi ovdje nekih 3 km od mjesta gdje mi sad vodimo ovaj razgovor. Među njima jedan oficir, bivši oficir ruske vojske, Aleksandar Škrabov, koji je jedno vrijeme bio ovdje u Unproforu, pa se onda vratio u Rusiju i onda je Rusija došao ovdje i stao na čelo
Tilski Dolovac. A treći film je bio Daleko je Tuzla, jedna neispričana priča o Golgoti srednjeg Podrinja. Znate, kad ljudi govore o Srebrenici, svi počinju priču s 11. julom 1995. godine, kad je Mladić sa svojim monstruma umarširao u taj gradić na istoku Bosne. Međutim, priča o Srebrenici, priča o Srebrenici u stvari, priča o jednom neobjašnjivom fenomenu otpora na samoj granici Bosne sa Srbijom, koji je trajao do te 95. godine. Tako da je taj film Daleko Tuzla po prvi put obrađivao uopšte sve ono što je bilo jako značajno, a što se dešavalo od 92. do 95. na području i Bratunca, i Zvornika, i Vlasenice, i Višegrada. A opet imala svoju tačku uključanja u Srebrenici, koja je bila jedina oaza bošnjačke slobode u tom periodu. Četvrti naš dokumentarni film je film Bosna ili smrt. Svjedoci smo svakodnevnog granatiranja od strane neumorne srbijanske propagandne artiljerije o takozvanom slučaju Dobrovačka. Nažalost, mnogi ljudi širom Bosne, mnogi Bošnjaci širom dijaspore, pa mnogi ljudi čak i u Sarajevu koji su proveli vrijeme agresije braneći ovaj grad, nemaju puno informacija o toj jednoj velikoj srbijanskoj podvali kojom se jedan od prelomnih datuma novije bošnjačke i bosansko-hercegovačke historije, a to je 2. maj 1992. godine, želi okvalifikovati kao jedan zločin nad nedužnim srpskim vojnicima i taj datum se želi prikazati kao razlog agresije, povod za napad na grad Sarajevo, razlog i genocida. Film Bosna ili smrt definitivno objašnjava, vrši jedan onako detaljan uvid u sve i najsitnije detalje koji se desili tog 2. i 3. maja, i on je jedna dosad možemo reći najdetaljnija urađena video odbrane Bosne i Hercegovine. Kad pogledate film Bosna ili smrt, bit će vam kristalno jasno i moćete dešifrovati otprilike šta je cilj ovih postdejtonskih Ćosićevih i Miloševićevih sljedbenika kad je pitan njihov odnos prema sudbini Bosne i Hercegovine, a i uopšte prema tom nadherojskom otporu ovog naroda, ovih ratnika koji su tog 2. maja definitivno srušili taj projekat o velikoj Srbiji. Pored ovog nabrojanog, znači 4 završena dokumentarna filma i 5. koji je u fazi montaže, ono što je interesantno jeste, ja sam autor i 2 knjige koje se bave sličnom tematikom. Jedna od njih, Dželati naroda mog, je prva publikacija koja na jednom mjestu okuplja sve najveće ratne zločince nad bošnjačkim narodom od 1992. do 1995. godine. To je knjiga koja je onako imala veliku pozornost, naišla na jako dobar prijem čitateljstva, nekoliko puta doštampavana, a i knjiga koja je postala trn u oku zločincima. Jednostavno, još uvijek je ona jedna noćna mora tim monstruma, nepresuđenim, neuhapšenim monstruma. I posljednji, 4 godine od izlaska te publikacije, u jednom stalnom sam ratu sa ratnim zločincima, stalni sudski procesi, stalne neke i verbalne neprijatne komunikacije. Jedan sudski proces je posebno bio zanimljiv, a to je
slučaj kada me je tužio Željko Lelek, ratni zločinac iz Višegrada, osuđen na 16 godina zatvora za najmonstruoznije zločine nad Bošnjacima u Višegradu. Taj monstrum izdržava zatvorsku kaznu u Foči i on me tužio apsurda li za narušeni ugled i nanesenu duševnu bol. Hvala Allahu, alhamdulillah, ta pravna bitka je vrlo lako dobijena i ona je onako jedno značajno iskustvo kako za mene, tako i za moje saradnike, a uopšte i za žrtve agresije koje su bila jedna velika potpora tokom tog sudskog procesa. Ono što bi možda još bilo bitno spomenuti u ovom monologu jeste da posljednjih nekoliko mjeseci, u subotu u Dnevnom Oazu pišem kolumne koje se tiču analiziranja današnje vremenske distance nekih značajnih događaja koji se desilo od 1995. godine. I to je na moje veliko zadovoljstvo doživjelo jednu nevjerojatnu simpatiju kod bosanskih patriota i svakodnevno, bar ovdje na ulicama Sarajeva, doživljava mnoštvo pohvala taj rad i to je ono što me posebno obavezuje da istrajem na ovom jako teškom pozivu na ronjenju u jedan okean kojem se dno ne nazire, okean od strašnijih, najstrašnijih zločina nakon Drugog svjetskog rata koji se desio mom narodu. Iako Bog da, dok je zdravlja i ovog dunjaločkog života, mi ćemo jednostavno istrajati u toj misiji da što više zabilježimo, što više prezentujemo, što u formi dokumentaraca, što u formi pisane građe. Poštovani gledaoci, gledate web televiziju Zlatni Ljiljan. 24 sata dnevno mi smo uvijek sa vama. Naša i vaša web televizija Zlatni Ljiljan.